Dobro jutro, ovo je Tanjug. Počinju vesti tačno u 7. Ja sam Marijana Marković. Sada najvažnije informacije do ovog trenutka. Ruske trupe u razorenoj Avdejevci češljaju teren za preostalim ukrajinskim borcima. Pošto je njihovo povlačenje bilo neplanirano, napustili su oko 300 povređenih vojnika i svoje nepovređene borce. Kijev optužuje Moskvu za pogubljenje ratnih zarobljenika. Posle Avdejevke, ruske trupe pokušavaju da probiju ukrajinsku odbranu na još nekoliko tačaka. Kijev optužuje Moskvu da je pogubila ranjene zatvorenike u Avdejevki. Zaporožje pod jakim udarima ruske vojske. Posle povlačenja trupa iz Avdejevke, Ukrajina u najtežoj poziciji do sada. Mi vidimo da su Rusi apsolutno dominirali u ovom trenutku i da je Rusija uspela da izvojeva strašnu pobedu. Dobroveče, gledate Nacionalni dnevnik. Ja sam Tanja Rađenović. Osvajanje Avdejevke posle višemesečnih napada najveća je pobeda ruske vojske od zauzimanja Bahmuta u maju prošle godine, dok pojedini stručnjaci za bezbednost kažu da je pad ove važne strateške tačke samo najava ruske ofanzive. Drugi su mišljenja da Avdejevka neće ništa promeniti na frontu i da rat isključivo zavisi od zapadne pomoći Ukrajini. Zastava Rusije u Avdejevki, mestu odakle je ukrajinska artiljerija pokrivala Donjeck, glavnu urbanu sredinu Donbasa, označila je približavanje Moskve strateškom cilju za uzimanju svih istočnih regiona Donjecke i Luganske oblasti. Poslednji put kada su veliki delovi teritorije promenili vlasnika Ukrajini, bilo je pre više od godinu dana kada su kijevske trupe preuzele deo Hersonske oblasti na jugu. Mi vidimo da su Rusi apsolutno dominirali u ovom trenutku i da je Rusija uspela da izvojeva strašnu pobedu, da u ovom teškom geopolitičkom trenutku vi oslobodite jednu jako bitnu stratešku tačku na frontu u ovom trenutku, tako da definitivno da će Rusi nastaviti da napreduju na teritoriji Ukrajine i da će definitivno zauzeti mnogo snažnije položaje i strateške tačke pre završetka celokupnog sukoba. Rusi su u zamahu i na drugim linijama fronta i ovaj utvrđeni deo koji je pravljen 13-14 godina se ipak polako prevazilazi. Pali su Bahmut, Soledar, Avdejevka, Marinka. Jeli sad dolaze manje utvrđene oblasti. Za pojedine analitičare rusko zauzimanje Avdejevke neće ništa promeniti u ratu. Kažu da se na početku invazije govorilo o osvajanju Kijeva, Harkova, Odese, dok se skoro dve godine kasnije slavi pad predgrađa Donjecka. To mjesto je bilo racionalno da ruska vojska sa resursima koje ima stavi pod kontrolu prvog dana rata. 700 nekog dana rata se dalje uporno bore za metar po metar. Zaista to već izgleda prilično obskurno. Ni ruska vojska ne može izgledati slomi front ukrajinske vojske kao što ukrajinska vojska ne može da preduzme ozbiljan napad na dejstva protiv ruske vojske i igre se nastavlja. Videli smo Zelenski je potpisao ugovore sa Nemačkom i sa Francuskom. Sad on na diplomatskom planu zapravo dobija ono što će omogućiti Ukrajini naredne mesece ratovanja i zapravo oružje koje je neophodno za neke druge borbe koje svakako predstoje, jer ovo nije poslednja bitka. Na nastavak rata, kažu poznavoci prilika, najviše utiču američki predsjednički izbori u novembru, odnosno politička cena dalje financijske pomoći Ukrajini. Sad oni prave određene projekcije koliko je realno da Ukrajina može da izdrži do ovih predsjedničkih izbora u sukobu, a da ne izgubi bitnije teritorije. Ništa što se desilo do sada na frontu nije imalo odlučujuću snagu. Niko nije došao do pozicije ni Rusi ni Ukrajinci koja bi mogla da bude platforma za pregovore. I dok traju polemike o tome da li je ukrajinska vojska napravila strateško povlačenje u Avdejevki, pojedini zapadni mediji prenose da je Moskva ponovo preuzela inicijativu u sukobu, pošto se Ukrajina suočava sa nedostatkom osoblja i vojne opreme nakon neuspele kontraofanzive prošle godine. Dušan Đorđević, Televizija Pink. Neosporno je da je ovo velika pobjeda, bez obzira što se ne radi o velikom gradu, i to kad je Zelenski rekao u Minhenu kako se radi o jednom selu i da to uopšte nije važna pobjeda, to nije tačno. Ovo je
poraz koji će se dugo pamtiti u Ukrajini, pogotovo zbog toga što su iscurile snimke koje su objavili blogeri, a i neki TV kanali u Ukrajini, gde se vidi da je jedan broj ranjenika ukrajinskih vojnika ostavljen i za čije zdravlje sad treba da se brinu ruski vojnici. Ti momci su snimali sebe i poslali preko telefona te slike svoje rodbini, koja je prosledila to novinarima, i to je izazvalo jako, jako veliko nezadovoljstvo. Dobroveče, počinje Dnevnik. Ja sam Ivona Pantelić. Na početku najvažnije vesti. Posle osvajanja Avdevke, ruske snage su zauzele i fabriku koksa u tom gradu u Donjeckoj oblasti, saopštava Ministarstvo odbrane. Tvrde i da su napredovali još 9 kilometara. Ukrajinci saopštavaju da drže pozicije u Zaporožju i da su oborili dva ruska aviona na istočnom frontu. Zelenski kaže da je Ukrajina potpisala bezbednostne sporazume s Francuskom i Nemačkom i sa još nekoliko zemalja. Predsjednik Putin kaže da Ukrajina, uprkos neprijateljstvima, i dalje dobija novac od Rusije za tranzit gasa do Evrope. Ističe da je Rusija spremna na okončanje sukoba, ali da Kijev to ne želi. Ukrajinske vlasti saopštile su da su otvorile istragu o navodnom incidentu u kojem su ruske snage pucale na 6 nenaoruženih ukrajinskih vojnika u gradu Avdejevka i na još 2 pripadnika ukrajinske vojske u selu Vesele u istom regionu, nakon što je Rusija preuzela punu kontrolu nad tim gradom. U ratom razorenoj Avdejevki u toku je operacije čišćenje preostalih ukrajinskih snaga. Ruske trupe na terenu tvrde da uprkos tome u potpunosti kontrolišu grad i da su započeli kretanje ka novim metama. Vojnici na terenu tvrde da su ukrajinski komandanti napustili svoje trupe i ostavili veliki broj povređenih u gradu, kao i da su vojnici koje su zatekli bili uplašeni i uspaničeni, odnosno da je očigledno da je reč o novim regrutima bez prethodnog iskustva u borbama. Zapadni i jugozapadni deo Avdejevke u potpunosti kontroliše prva slavjanska brigada. Čišćenje je skoro završeno. Ostali su mali džepovi neprijatelja. Pošto je njihovo povlačenje bilo neplanirano, napustili su oko 300 povređenih vojnika i svoje nepovređene borce. Prvi su se povukli njihovi oficiri iz jedinice Azov. Sada završavamo sa čišćenjem tih malih grupa. To nema uticaj na glavnu ofanzivu, na kretanje napred. Već se nalazimo iza zapadnog dela Avdejevke i krećemo se ka selima na severu. Ruski snagi su u potpunosti zauzele fabriku koksa u Avdejevki, prenese ruske agencije pozivajući se na ministra odbrane. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da su ukrajinske jedinice bile stacionirane u tom postrojenju na severozapadnim obodima grada. Ukrajina je saopštila da je od jutros pod jakim udarima ruskih trupa u Zaporožju. Napad je usledio nakon što je Moskva navela da je preuzela potpunu kontrolu nad gradom Avdejevka na istoku Ukrajine. Danska će pokloniti Ukrajini svu artiljerijsku municiju iz svojih zaliha, izjavila je premijerka Mette Frederiksen. Ako pitate Ukrajince, oni traže municiju, artiljerijsku, sada i odmah. Danska je odlučila da pokloni i našu celokupnu municiju iz zaliha, poručila je premijerka. Artiljerijska municija je najvažniji tip municije za Ukrajinu u ovoj fazi rata protiv Rusije, jer se svakodnevno koristi na veliko broju lokacija gde su se odvijale borbe. Ukrajinska vojska saopštila je da je oborila dva ruska borbena aviona na istočnom frontu. Navodi se da su u pitanju Lovac Su-35 i Lovac Bombarder Su-34. Rizici po bezbednost Švedske povećali su se tokom protekle godine, jer Rusija zbog rata u Ukrajini osnažuje svoje vojne kapacitete, saopšteno iz Švedske obaveštajne i bezbednostne službe. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski posjetio je severoistočni sektor linije fronta i grada Kupijansk, gde se sastao sa trupama koje se bore protiv ruskih snaga, saopšteno je danas iz njegovog kabineta. Zelenski je posjetio komandno mesto brigade koja brani Kupijansk, koji je meta pojačanog ruskog napada od sredine jeseni, naglašavajući da je tom prilikom uručio priznanja vojnicima i sa komandantom brigade razgovarao o zalihama opreme i municije. Nakon što je nedavno američki novinar Tucker Carlson uradio intervju sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, sada je ruski novinar, generalni direktor medijske grupe Rasija Sevodnja, Dmitrij Kiseljov, poslao zahtev Veloj kući za intervju sa predsjednikom Sjedinjenih Američkih Država, Josephom Bidenom.
Kiseljov tvrdi da je zahtev poslao kako bi se nastavio dijalog između država. Smatramo da naše zemlje nemaju priliku da slušaju i čuju jedna drugu i verujemo da je Putin dao dostojan primjer time što je pristao na intervju sa Carlsonom, naveo je Kiseljov. Dodao je da je apsolutno neophodno da, kako ga je nazvao, dobri američki predsjednik Biden odgovori. Najbolja i najefikasnija opcija za Belu kuću bio bi intervju jedan na jedan sa ruskim novinarom, rekao je Kiseljov. Američki novinar Tucker Carlson nedavno je objavio intervju sa Putinom koji je imao više od 200 miliona pregleda samo na društvenoj mreži X. Estonska premijerka Kaja Kalas poručila je da je Rusija neće zastrašiti izdavanjem naloga za njeno hapšenje. Ocenila je da to nije iznenađenje jer postoje spekulacije da će posle izbora za Evropski parlament u junu biti izabrana za šeficu diplomatije Evropske unije. Rusija je izdala nalog za hapšenje Kalas i nekoliko drugih estonskih političara 13. februara zbog uništavanja spomenika iz sovjetskog doba u toj zemlji, a estonski političari rizikuju da budu uhapšeni samo ako pređu rusku granicu. Posle intervjua koji je predsjednik Rusije Vladimir Putin dao američkom novinaru Takeru Carlsonu, i u Britaniji će vidjeti rusku stranu priče. Uprkos brojnim kritikama, britanska televizija ITV odbila je da ukloni iz programske šeme dokumentarni film Rat u Ukrajini i druga strana, u kojem je predstavljena ruska tačka gledišta na celu situaciju. Ovaj dokumentarac je primjer nezavisnog novinarstva. Priča ljudsku priču o uticaju rata. Ovaj film predstavlja jedinstvenu priliku da vidimo šta se dešava na strani fronta koju je zauzela Rusija u mnogo širem kontekstu od onoga da je sukob izazvan ruskom invazijom. Film predstavlja izbalansiran pogled na taj rat i snimljen je bez ikakvog političkog uticaja. Očekuje se da će dokumentarni film koji traje skoro 2 sata biti večeras na programu ITV televizije.